Dragi učenici, danas ćemo se pozabaviti vrstama četverokuta. Sad, kad govorimo o vrstama, morate znati da se četverokuti mogu podijeliti na nekoliko načina. Jučer smo pokazali da postoje konveksni četverokuti i nekonveksni četverokuti. Ta podjela je nastala s obzirom jel neki četverokut ima kut manji od 180 unutarnji ili ima neki kut koji je veći. Zatim bi mogli napraviti podjelu s obzirom na, recimo, imaju li četverokuti okomite dijagonale ili nemaju. No ova podjela o kojoj ćemo danas govoriti je podjela s obzirom na paralelne stranice. Znači danas ćete naučiti kako dijelimo četverokute s obzirom na paralelne stranice. Pa mi imamo situaciju da imamo četverokute koji uopće nemaju paralelnu stranicu, zatim imamo četverokute koji imaju dva para paralelnih stranica i imamo četverokute koji imaju jedan par paralelnih stranica. Pa evo pomoći ćemo si ovako jednom šemom, pa znači ovako, znači vrste četverokuta i znači to je podjela koju radimo s obzirom na paralelnost stranica. Pa evo ovako ćemo razgranati i pokušati nekako to vam približiti. Znači, četverokuti mogu da uopće nemaju paralelnih stranica. Jedan od takvih četverokuta je četverokut koji podsjeća na zmaja. Evo ja ću ovo malo pomaknuti. Znači, sigurna sam da ste već vidjeli ovakav lik, taj četverokut se naziva deltoid i on nema, pogledajte, njegove stranice uopće nisu paralelne. Zatim imamo četverokute koje nazivamo paralelogrami i to su četverokuti koji imaju dva para paralelnih stranica. I imamo četverokute koji imaju jedan par paralelnih stranica i te četverokute nazivamo trapezi. Sad, evo s ove strane imam različite četverokute pa ću ih razmjestiti. Znači, paralelogram je lik koji ima dva para paralelnih stranica. Evo one ne samo da su paralelne, nego su i jednake duljine. Pa znači vidimo ovdje da imamo stranice A koje su paralelne i stranice B koje su paralelne. Pa to je znači grupa četverokuta u koju će pripasti svi oni likovi, svi oni četverokuti koji imaju dva para paralelnih stranica. Postoje još četverokuti koji imaju takvu situaciju, jedan od njih je i pravokutnik. Znači pravokutnik je zapravo paralelogram. Pa evo strelicu ćemo staviti od paralelograma prema pravokutniku. Znači pravokutnik je također četverokut, zapravo reći ćemo da je on paralelogram jer ima dva para paralelnih stranica A i dva para paralelnih stranica B. No, za paralelogram kažemo da je i romb. Romb je paralelogram koji ima dva para paralelnih stranica, ali za razliku od pravokutnika, njegove su sve stranice jednake duljine. Ima još jedan naziv koji kaže da je romb zapravo pijani kvadrat jer su mu se stranice malo nakrenule. Sad, vama već jako dobar lik je kvadrat, no kvadrat, evo stavit ću ga ovako u sredinu, možemo zapravo reći da je kvadrat paralelogram, ali kvadrat je i pravokutnik, jer isto kao i pravokutnik ima sve kuteve 90 stupnjeva, ali isto kao i pravokutnik, odnosno kao paralelogram, ima dva para paralelnih stranica. Ali isto tako možemo reći da je kvadrat posebna vrsta romba. Zašto posebna vrsta romba? Pa zato što romb ima sve stranice jednakih duljina, a to ima i kvadrat. Jedina je razlika što kvadrat
osim što su mu sve stranice jednake duljina, ima i kuteve pod pravim kutem. Sad vratimo se na trapez. Znači, trapez je vrsta četverokuta koji ima jedan par paralelnih stranica. Evo, ove stranice ovdje, stranica A i stranica C, to su paralelne stranice i ima samo jedan par takvih. Dok vidite kod paralelograma su to bile stranica A, to je bio jedan par paralelnih i imali smo ove stranice B. No, trapez ima još i nekoliko vrsta. Mi ćemo upoznati jednako kraćan trapez. On za razliku od ovog trapeza ima krakove jednake duljine. Ove stranice se nazivaju krakovi, a vidite stranicu A i stranicu C, to je taj par paralelnih stranica. Mi ćemo o svakom od ovih likova posebno naučiti. U današnjoj lekciji ćete još nešto više čuti o paralelogramu. No evo, sada ste ovdje upoznali vrste četverokuta s obzirom na paralelne stranice.